Muzička škola iz Užica Vojislav Lale Stefanović deo je redovnog osnovnog i srednjoškolskog sistema obrazovanja sa uspešnim radom već pune 44 godine, trenutno sa oko 450 polaznika osnovne škole u Užicu i izdvojenom odeljenju u Požegi i ukupno 49 učenika u srednjoj školi. Prijavljivanje učenika za upis pa polaganje prijemnog ispita u prvi razred kako osnovne, tako i srednje škole biće online i ove kao i prošle godine. Prijemni ispiti za osnovnu školu će biti u terminima 15. maj i 5. jun, a prijavljivanje učenika će biti online kao i prošle godine preko sajta naše škole. Naravno, sve informacije zainteresovani roditelji i učenici mogu dobiti i kako u školi, tako i na našem sajtu. Dok srednjoškolci ove godine imaju prijemni ispit koji je nešto ranije nego do sada, on će biti održan u periodu od 7. do 9. maja, a prijavljivanje je od 12. do 15. aprila na portalu Moja srednja škola. Među prvima u Srbiji škola je prilagodila svoj nastavni plan novonastalim uslovima u COVID-u, pa uprkos radu u uslovima pandemije, stigle su u prethodnoj godini i brojne nagrade za učenike ove škole. I iskreno mislila sam da će biti nezgodno motivisati ih, zato što nisu imali ni javne nastupe, ni neku mogućnost preslušavanja međusobnog. Onako prilično su bili odvojeni jedni od drugih i kod kuće su radili preko video poziva, preko Google učionice. To je sve bilo novo za nas. Međutim, oni su se jako dobro snašli. Ja sam stvarno iznenađena koliko su oni bili motivisani, koliko su napredovali. Prilično dobro su se trudili s obzirom na uslove u kojima su radili. Ove godine se održalo jedno takmičenje, festival gudača u Šapcu, gde je 7 učenika iz naše škole, iz niže i srednje muzičke škole, nastupilo i od tih 7 učenika 6 prvih nagrada u različitim kategorijama i jedna druga. Iako u online okruženju, u novoj školskoj godini u muzičkoj školi u Užicu, prvi put krenule su sa radom jazz, pop i etno sekcija. Mogu reći da je pravo osveženje u celokupnoj ovoj situaciji, tako da u septembru smo ove školske godine osnovali etno sekciju, tako da smo podelili ankete, veliki broj, skoro 50% učenika srednje škole je pristalo, tako da smo započeli probe. Prvo je bilo jednom sedmično, onda na njihovu inicijativu i 2 puta sedmično smo radili, tako da nastupili smo i na koncertima u našoj školi i nadamo se i daljem nekom radu još bolje. Tačno na godinu dana od kada se Srbija potpuno zatvorila na 2 meseca, škola Vojislav Lale Stefanović iz Užica bila je organizator i učesnik konferencije organizovane putem Zoom platforme, razmena primera dobre prakse u nastavi muzičke i likovne kulture u online okruženju.